Pratite vesti na radioteleviziji Stara Pazova. Ja sam Katarina Lakićević. Skupština opštine Stara Pazova danas je usvojila odluku o rebalansu budžeta opštine za ovu godinu, kojom je utvrđen ukupan obim budžeta od 3 milijarde 44 miliona 226 hiljada dinara. Branko Mazalica, šef odseka za budžet i javne nabavke, obrazložio je da su razlozi za rebalans gradnja kanalizacije na teritoriji čitave opštine, asfaltiranje ulica i zamena javne rasvete u čitavoj opštini LED rasvetom. Skupština je prihvatila izmene i dopune programa poslovanja Direkcije za izgradnju, odluku o sprovođenju konkursa za imenovanje direktora javno-komunalnog preduzeća Toplana Stara Pazova, kao i dopunu odluke o regresiranju troškova prevoza učenika i studenata, a zeleno svetlo dobile su i izmene rešenja o obrazovanju komisije za imenovanje direktora javnih preduzeća. Premijer Aleksandar Vučić kaže za RTS nakon sastanka u Briselu sa predsjednikom Evropske komisije Jean-Claude Junckerom da je video iskren odnos prema Srbiji i da je Juncker kao i kancelarka Angela Merkel pohvalio srpske ekonomske reforme. Ponavlja kako misli da ćemo u Junckeru imati dobrog prijatelja i najavljuje kako je njegova poseta Srbiji moguća već u oktobru. Crkva Svete Paraskeve iz 16. veka u povratničkom selu Drsnik kod Kline provaljena je, opljačkana i oskrnavljena dva puta u posljednjih 48 sati, a rano jutros nepoznate osobe pucale su u ataru sela Goraždevac na vozilo sa beogradskom registracijom. Grafit sa nazivom Osveta na albanskom jeziku osvanuje na privatnom objektu. Na severu Kosmeta povećano je prisustvo pripadnika kosovske policije, naročito u multietničkim naseljima, potvrdio je Tanjugu regionalni šef operativne kosovske policije Željko Bojić. Jutros u poslovnici Kredit Agricole Banke u Staroj Pazovi mladen suvajac iz Nove Pazove polio se benzinom i uz pretnju da će se zapaliti pozvao predstavnike medija kako bi izneo problem koji ima sa pomenutom bankom. U telefonskom pozivu koji je uputio našoj redakciji rekao je da je oštećen za veću sumu novca. Iz banke je udaljio sve zaposlene kao i klijente, a na licu mesta izašli su pripadnici policije, vatrogasaca i ekipa hitne pomoći. Nakon pregovaranja sa predstavnicima policijske stanice Stara Pazova, mladen suvajac se predao i odustao od svoje namere. Radnici javno-komunalnog preduzeća Čistoća su juče na obali Dunava kod restorana Dunavska terasa u Novim Banovcima pronašli telo 30-godišnjeg muškarca. Telo je poslato u Institut za sudsku medicinu radi utvrđivanja uzroka utopljavanja. Direkcija za izgradnju opštine Stara Pazova izvodi radove na parternom uređenju oko šlosa u Golubincima, izjavila je za radio televiziju Stara Pazova Kata Mijačić, referent za odnose sa javnošću Direkcije za izgradnju. Također se radi i na krpljenju udarnih rupa u celom naselju u susret mesnoj slavi Petrovdanu. Paralelno se vrše i radovi na popravci, dopuni i osvežavanju horizontalne saobraćajne signalizacije na teritoriji cele opštine. Danas je pokošena trava uz putni pojas Stara Pazova, Nova Pazova, čime je uređena staza do bazena kako bi građani mogli lakše doći do bazena i koristiti stazu. U ponedeljak počinju radovi na postavljanju nove vertikalne saobraćajne signalizacije koja nedostaje na teritoriji opštine Stara Pazova. Vreme sutra sunčano i toplije, duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura 13, najviša dnevna 27 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti radio televizije Stara Pazova. Ostanite uz naš program.